هذه الدنيا الجميلة بين قفر وخميلة وسماوات صقيلة كلها من صنع ربي. هذه الدنيا الجميلة بين قفر وخميلة وسماوات صقيلة كلها من صنع ربي. النجوم الزاهرات والبدور النيرات والضحى والظلمات كلها من صنع ربي. النجوم الزاهرات والبدور النيرات والضحى والظلمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشطر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، uistinu se zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala i donosimo salavat i selam na njegovog poslanika Muhammeda alaihi afdalu salavati wa selam. Donosimo salavat i selam na njegovu časnu porodicu, na njegove uzorne ashabe. I donosimo također salavat i selam na sve one ljude koji sa imanom u svome srcu kroče njihovim stopama do sudnjega dana. Jedan kratak podsjetnik za sve one koji su juče bili tu, ali i one koji nisu, poruka o onome o čemu smo govorili juče. Naime, glavno pitanje je bilo da li je dunja, da li je dunjaluk sredstvo ili je cilj. Ako smo pažljivo sagledali riječi Allaha Đelešanu i sure Ali Imran, dalo se primijetiti da su čežnja i požude kako za ženama, tako za djecom, za gomilama zlata i srebra, za udobnim jahalicama, za dobrim konjima, za livadama i ogromnom stokom samo dunjalučka dobra. A najljepše mjesto povratka je ono u Allaha Đelešanu, o čemu i sam Allah Đelešanuhu kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, reci za one ili reci onima koji su bogobojazni. Reci mu tekijama da njima pripadaju džennetske bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će imati doista mnogo uživanja, lijepe žene, Allahovu Đelešanuhu milost i njegovo zadovoljstvo. A mutekije su one nad kojima, oni nad kojima uzvišeni Allah bdije i nad kojima stalno motri. U kontekstu ovoga danas ćemo kazati nešto o određenim svojstvima kojima se odlikuju pravi vjernici, Allahu Đelešanuhu odani i iskreni robovi i robkinje, Allahovi vjernici i vjernice. Naime, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Hujurat kaže: Ja ejuhan nasu inna halaknakum min dekerin ma untha. O ljudi, ovdje se uzvišeni Allah ne obraća samo vjernicima, nego se obraća cjelokupnoj ljudskoj zajednici i kaže: Mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo. وَجَعَلْنَاكُمْ شَعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُ. I na narode i plemena vas dijelimo kako biste se međusobno upoznavali. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. A najbolji od vas, najplemenitiji od vas je onaj koji se okiti strahopoštovanjem, koji se okiti takvom takvalukom ili bogobojaznošću.
Inna Allahe alimun habir. A Allah uistinu je dobro obaviješten o vama i sve na tanane zna. Takva. Šta je to takva? Zamislite samo položaj poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa njemu najboljim prijateljem kojeg pamti zemlja u pećini kada su se Kurejšije sakupile, kada su došle pedalj ili dva do časnog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra, što mu poslanik alejhi salatu ve selam kaže? Šta Ebu Bekr poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kaže? Poslaniće, gotovi smo, tu su. Samo nek se ovako okrenu i vidi nas. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dostojanstveno i smireno, okićen Božijom poslanicom, kaže: šta misliš o dvojici sa kojima je Allah treći? To je takvaluk. Onog momenta kada pomislite da ste u bezizlaznoj situaciji, oslanac na Allaha je rješenje. Men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Onaj ko se iskreno boji Allaha dželle šanuhu, onaj ko se iskreno oslanja na Allaha dželle šanuhu, Allah subhanahu wa ta'ala mu daje izlaz iz bezizlaznih situacija i opskrbljava ga odakle se on uopće ne nada. Zatim Allah dželešanuhu u ovoj istoj kur'anskoj suri kaže: qaletil i'rabu amanna. Neki beduini govore: mi vjerujemo. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. A Allah se obraća poslaniku i kaže: reci vi ili u vaša srca još nije ušla prava vjera. Dovoljno je da kažete samo: mi se pokoravamo. Eslemna, mi se pokoravamo. Ali prava vjera u vaša srca nije ušla. Što je povod objave ovog kuranskog ajeta? Ako budete pratili, gledajte tefsir od Ibnu Kethira, rahimehullah, vidjet ćete da tamo on spominje više činjenica, a onda prednjači jedna od tih i kaže: na periferijama grada Medine živjela su neka plemena koja su onako bila odmetnuta od Allahove vjere, u stvari nisu ni primili islam, nego su živjeli tako, i kada su vidjeli da ne postoji drugi izlaz za njih kako bi nastavili život, oni prime islam, prihvate se namaza, prihvate se zekata, posta i tako dalje, i kada su sve to oni prihvatili, onda su počeli šetati ulicama Medine i govoriti: mi smo vjernici. Mi smo vjernici, mi klanjamo, mi postimo. A ashabi, mnogobrojni ashabi, poslanikovi sallallahu alejhi ve selleme, prijatelji, su zbunjeno gledali taj meukef, to stajalište. I onda su došli poslaniku alejhi selatu vesselam i pitati ga: šta je ovim ljudima, oni su od juče muslimani, nekako remeti ovo stanje u kojem jesmo. To je činjenica, postiti, klanjati arkan ili islam. I onda uzvišeni Allah dželešanu spušta kuranski ajet, obraćajući se tim beduinima ili prenoseći njihov detalj, i kaže: vi se samo pokoravate, ali prava vjera još nije ušla u vaša srca. وَإِن تُطِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُمْ مِنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ali ako nastavite tim putem pokoravanja Allahu i njegovom poslaniku, Allah dželešanuhu od tih vaših dijela ništa neće umanjivati. Allah je uistinu onaj koji mnogo prašta i koji je mnogo, mnogo milostiv. Nastavite tim putem pokoravanja Allahu dželešanu bez prejudiciranja onoga što vi radite riječima, i vi ćete biti nagrađeni. A ko su pravi vjernici?
Dalje Allah Đelešanuhu kaže innemel mu'minune allazine amanu billahi wa rasulihi thumme lem jartabu vođahedu bi emmalim enfusim fi sebilillah. A pravi vjernici su samo oni koji u Allaha i njegovog poslanika vjeruju i više uopće nikada i ni po koju cijenu ne sumnjaju. U ođahedu i koji ulažu trud na Božijem putu bez obzira radilo se o materijalnoj ili tjelesnoj borbi. U ođahedu bi emmalihim anfusihim fi sebilillah. I na Božijem putu se bore i imecima i svojim životima. Zalažu svoje živote i zalažu svoje imetke. Kada je Medinom harala glad, nestašica raznih imetaka, razne imovine, Abdurrahman ibn Auf poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem dolazi sa 600 deva natovareni raznim prehrambenim artiklima. Gledajte borbe Abdurrahmana ibn Aufa. I dolaze mu trgovci grada i kažu Abdurrahmane, grad je izašao da ga dočeka jer je nestašica. Abdurrahmane, koliko tražiš za sve to što si dostavio? Kaže, ko daje od vas više? Pa su počeli stavljati cijene, dok to nije došlo do jednog nivoa kakav grad ne pamti. A onda im on kaže, mislim da ima neko ko mi daje više od toga. A onda se oni zgledaše i kažu, teško da postoji iko. Prisjećajući se kuranskog ajeta sure Saf, gdje Allah Đelešanuhu kaže, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى تِجَارَةٍ تُنْجِيكُمْ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Ovi koji vjerujete, želite li da vam ja ukažem na trgovinu koja će vas spasiti patnje nesnosne? تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Na Allah, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika i na Allahovom putu se borite i mecima svojim i životima svojim, to vam je bolje, samo ako budete znanja imam. Onaj ko mi daje više od vas je uzvišeni Allah i nikada ga ne možete preteći. Svih 600 doma deva natovareni sa raznim prehrambenim artiklima je poklonio Medini, a onda je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla, čula sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada kaže Abdurrahman ibn Auf će ući u džennet pužući. Ali je od stanovnika jedan od desetorice koji su obradovani džennetom još za njihovog života na zemlji. Ovako to Allah pobija samo hvalisanje određenih beduina i daje instrukcije ljudima kako i na koji način da implementiraju svoj život na ovoj zemlji, da ga troši. A u suri Anfal, da završimo ovaj kur'anski ajet, ulaike humus sadekun. Znači, i Allah Đelešanu kaže, oni koji u poslanika, u Allaha vjeruju i njegovog poslanika i više uopće ne sumnjaju i na Allahovom putu se bore i život, i imecima svojim i životima svojim, ulaike humus sadekun. To su pravi iskreni ljudi. To su pravi Allahovi robovi. Na njih Allah motri i o njima Allah mnogo brine. Mnogo su mu poznati. A dalje Allah Đelešanu u suri Anfal kaže Euzu billahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Innamal mu'minun alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat ayatuhu zadatuhum imana. Sura Anfal govori o svojstvima pravih vjernika i kaže
pravi vjernici su samo oni u čijem prisustvu, kada se spomene Allahovo ime, njihova srca se strahopoštovanjem ispune, njihova srca zaplaču. A kada im se Allahovi ajeti kazuju, njihov iman se samo povećava. Apsolutno ne sumnjaju. I dalje kaže: Alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. I oni koji molitvu obavljaju, a sigurno se sjećate detalja jučerašnjeg predavanja gdje smo spominjali jedan dio kuranskog ajeta iz sure Ali Imran, gdje Allah dželešanu kaže: "Wal mustaghfirine bil ashar." Znači, Allah motri na svoje robove koji u kasnim satima noći putem namaza od Allaha oprosta traže. Allahu se klanjaju. Alladhina yuqimuna salate wa mimma razaqnahum yunfiqun. Oni koji molitvu obavljaju i od imetka što imaju udjeljuju. Tako Allah subhanahu wa ta'ala opisiva prave vjernike, i onda na kraju završava ovaj ciklus ajeta i kaže: Ulaike humul mu'minune haqqa. Ovi, a oni su zaista iskreni, istiniti i pravi vjernici. Lehum derađatun inda rabbihim wa magfiratun wa riskun kerim. I zato njih kod gospodara njihova čekaju počasti. Braćo, draga braćo, cijenjene sestre, zato njih kod gospodara njihova čekaju počasti. I sigurno ih čeka oprost. I obilje plemenite opskrbi. I obilje plemenite opskrbi. Braćo, kada god čujete riječi u kojima se veliča Allah dželešanu, njegovo ime spominje, kada god nađete papir i vidite velikim slovom, govorim sada kroz prizmu bosanskog jezika, piše Allah, srce svakog vjernika treba da navlaži. Suze trebaju da poteku pred veličinom tog imena. Kada se ti Allahovi ajeti kazuju, iman je, kako kaže ahlul ilm, ima al imanu jezidu va jankus, jezidu bi ta'a va jankusu bil ma'asi. Iman je nešto što se povećava i smanjuje. Pokornošću Allahu dželešanu, kada svoje čelo stavite na tle, znajte da između vas i gospodara ne postoji zapreka. Iznesite mu ono što želite i što osjećate, a Allah dželešanuhu dobro motri na njegove iskrene robove. Moram još da se dotaknem jučerašnjeg dana jednom činjenicom. Nekada davno, prije 14 stoljeća, određenim dijelovima planete je hodao i ovaj din širio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I tada je rekao: doći će narod koji će imati 50 stepeni jednog ashaba. A ashabi su, kako kaže Allah dželešanuhu, kuntum khayra ummetin uhriđet linnas. Ashabi su najbolji narod koji se ikada pojavio na zemlji. Danas, 14 stoljeća poslije toga, imamo ljude koji sjede u ovakvim međlisima, imamo ljude koji ni u jednom momentu nemaju apsolutno nikakvog zla u svojim dušama. Imamo ljude čiji iman iz dana u dan poprima nove dimenzije, imamo ljude
koji ne samo da izgrađuju sebe i svoju ličnost u vjeri u Allaha Đelešanu. Imamo ljude koji izgrađuju i nove generacije kojima će ovaj davet, ovaj časni posao ostaviti sutra u nasljedstvo. Stoga, molim Allaha Đelešanu da sve nas zajedno 14 stoljeća poslije života najboljeg čovjeka na zemlji, Allah da mu da mir i spas, neka je salavat i selam na njega, da nešto uradi. Stoga, ovim čvrstim, iskrenim koracima, hrlite ka džennetu. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Hrlite ka Allahovom oprostu i njegovom džennetu, čija su prostranstva ko nebesa, svih sedam nebeskih sodova i zemlja zajedno, a koji je pripremljen za narod koji je bogobojazan, za mutekije, sa takvom u Allaha Đelešanuhu do pobjede, do dženneta. Vi, vaše porodice, mi svi zajedno, ne zaboravljajući one koji su u dalaletu, da im pomognemo da kroče na put istine. Amin. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim.